Općinsko takmičenje iz prve pomoći i samopomoći održano je u srijedu u osnovnoj školi Rejinci Gornji. Učešće na takmičenju je uzelo svih 5 osnovnih škola sa područja općine Kalesija. Domaćini su bili zadovoljni sa organizacijom i naravno sa ishodom ovog takmičenja, o čemu nam govori direktorica Amira Gutić. Pa evo, ove godine smo mi domaćin, naša škola je znači domaćin na općinskom takmičenju pod naravno pokroviteljstvom i organizatorom Crvenog križa općine Kalesija. Učestvuje svih 5 škola sa naše općine. Djeca su uglavnom, odnosno Crveni križ u organizaciji sa ljekarima koji čine komisiju, su napravili improvizovane rane i oni znači formiraju jedan tim, obilaze jednu do druge grupe i tako proglase pobjednika. Po prvi put sam i ja u svemu ovome, tako da ne mogu vam baš mnogo reći o tome. Riječ je o 19. takmičenju koje se održava u organizaciji Crvenog križa općine Kalesija, a koje je kao i do sada uspješno organizovano i realizovano. Safet Šahmanović, sekretar Crvenog križa općine Kalesija, ovom prilikom se zahvalio svim školama što su uzeli učešće u ovom takmičenju, te se nada kako će pobjednik na najbolji način predstaviti općinu Kalesiju na kantonalnom takmičenju koje se održava u maju mjesecu. Znači, evo danas se nalazimo u osnovnoj školi Rejinci koja je domaćin 19. općinskog takmičenja iz pružanja prve pomoći i samopomoći. Na takmičenju se odazvalo svi 5 osnovnih škola s opštine Kalesija, znači, a 14. maja imamo kantonalno takmičenje koje se održava u Živincama. Znači, pobjednička ekipa sa općinskog takmičenja iz Kalesije odlazi na kantonalno takmičenje i predstavlja općinski Crveni križ na kantonalno takmičenje. Ovom prilikom želim da se zahvalim svim školama na odzivu i koje su stvarno zadnja 2 mjeseca radile intenzivno, pripremale učenike. Bili smo u stalnim kontaktima, repromaterijal, zavojni materijal, sve smo obezbijedili i znači takmičenje da bude baš pravo organizovano. Što se tiče žirija, angažovali smo 3 ljekara, znači naše mlade ljekare iz Doma zdravlja Kalesija, doktorica Dina, doktorica ona Jahićka, doktorica Karićka i 2 volontera Crvenog križa koji smo poslali na seminar, koji su završili obuku da mogu biti sudije na ovakvim takmičenjima i oni će predstavljati, ići na takmičenje kantonalno u Živince, biti sudije od strane Crvenog križa općine Kalesija. Osnovna škola Memići na takmičenju osvojila je prvo mjesto. Drugo mjesto pripalo je osnovnoj školi Tojšići, 3. osnovnoj školi Kalesija, 4. osnovnoj školi Rejinci Gornji i zadnje, odnosno 5. mjesto, pripalo je osnovnoj školi Vukovije.